kad smo se izborili 90. godina za vraćanje državnosti i za odbranu ove države i kad smo se izborili sa izazovima obnove ove države, Stranka demokratske akcije sa kapacitetima kakve ćete večeras vidjeti ovdje i koji će se predstaviti i za federalni i za državni nivo i za člana predsjedništva, će sigurno biti jedna od poluga, ne jedina. SDA je vratila demokratiju i ne možemo više ni govoriti o jednopartijskom sistemu, ali će biti i bila je i ostaće glavna poluga i glavni temelj vlasti od 7. oktobra 2018. godine i tada imamo dva zadatka, da jače još krenemo ka Evropi i da još konkretnije se borimo protiv siromaštva i socijalne nepravde. Hvala, neka živi naša jedina domovina i neka vas čuva, dragi Bog. Hvala.